Javna nabavka za izbor izvođača radova koji će obavljati poslove zimske službe je u završnoj fazi. Iskustva od prethodnih godina su pokazala da su za poslove zimskog održavanja lokalnih puteva dovoljna 4 vozila. Nabavka je u toku, imamo najpovoljnijeg izvođača. Vremenski uslovi su još uvijek povoljni, tako da mislim da stižemo taj posao da završimo blagovremeno. U direkciji kažu da će opština UB, ukoliko to bude bilo potrebno, dodatno angažovati i druga preduzeća koja raspolažu mehanizacijom za uklanjanje snega i leda sa puteva i ulica. Još uvijek čekamo da se praktično Ministarstvo za infrastrukturu i puteve Srbije odluče šta sa tom mrežom od oko 70 km bivših regionalnih puteva koji su navodno uredbom vraćeni na upravljanje opštini i postoji neka priča da bi trebala sada praktično vlada da nam odobri sredstva za održanje tih puteva, pominjalo se nekih 500.000 dinara po kilometru. Međutim, to još uvijek operativno nije završen posao, tako da mi u svojim planovima i raspisivanju nabavke za zimsku službu nismo računali dakle na te puteve, na tih 70 km. U direkciji podsjećaju da zimska služba neće biti u obavezi da čisti sporedne seoske sokake i puteve. Mi imamo mrežu opštinskih puteva prvog i drugog reda koji su obaveza opštine, a ostalo ako su baš vanredne uslovi da i malo pripomognemo. Međutim, kako da kažem, ne treba i tu preterivati. Vi ste svjedoci da je stvarno prošla godina bila jedna od, mislim, gorih u zadnje 20 godina, da je praktično direkcija morala angažovati čak i neke privatne traktore za pojedine sokake, da mnogo ugroženi ljudi nije moglo doći do glavnih saobraćajnica, ali mislim da su to stvarno retke situacije. Prema odluci o komunalnom redu, građani su obavezni da tokom zimskog perioda uklanjaju sneg i led ispred svojih ulaza, stambenih zgrada i poslovnih objekata. Pored toga, građani su dužni da uklanjaju sneg i led sa krovova stambenih i poslovnih zgrada ako predstavljaju opasnost za pešake i vozila.